Bez obzira na godišnje doba i vremenske uslove, područje Trebevića je veoma posjećeno, ali je bilo nedovoljno mapirano, uvezano i uređeno kako bi građani istočnog Sarajeva i kantona Sarajevo, turisti, rekreativci, sportisti mogli bezbjedno istraživati i uživati u prirodnim ljepotama Trebevića. Na tom lokalitetu u toku su završni radovi na unapređenju izletničke infrastrukture. Aktivnosti koje su provedene podrazumijevale su uređenje i vizuelno označavanje 45 km staza, 5 planinarskih i 6 staza za šetače sa oznakama, panoima i dodatnim klupama. U toku je i završna faza izrade nove vije ferate na bijelim stijenama sa visećim mostom dužine 30 metara. Izletnička, planinarska i sportsko-rekreativna infrastruktura bit će podržana mobilnom aplikacijom Trebević Outdoor Route sa mapiranim stazama, planinarskim domovima, restoranima i hotelima, koja će omogućiti i brzo lociranje u slučaju potrebe za pružanjem prve pomoći, istakao je predstavnik turističke organizacije Jahorina grad istočno Sarajevo Slavko Bojanić. Turistička organizacija Jahorina je zajedno sa svim ovim ljudima učestvovala na ovim projektu gdje smo mapirali 45 km staza, gdje se napravila jedna mobilna aplikacija koja je jedinstvena na ovim prostorima, gdje na toj aplikaciji, u toj aplikaciji u svakom momentu možemo da dođemo do informacija o sportskom sadržaju, informacija o ostalim infrastrukturnim projektima kao što su gdje imamo restorane, gdje imamo motele, hotele, planinarske domove. I ona radi offline model, u svakom momentu možemo da se konektujemo i da se tu prijavimo. Sigurno iza nas se nalazi jedna ferata, obnovljena ferata Bijela stijena, pored nje ima još jedna ferata i mogu slobodno da poručim ispred turističke organizacije da ćemo mi aktivno učestvovati i obnoviti tu staru via feratu po najnovijim evropskim standardima. Bojanić je napomenuo da gradska turistička organizacija predano radi na obogaćivanju turističke ponude, a kao najrelevantnije primjere naveo je via feratu Sokolov put na Romaniji i balon na topli vazduh koji se nalazi na Trebeviću. Direktor javne ustanove za zaštićena prirodna područja kantona Sarajevo, Osman Delić, istakao je da je Trebević turistički biser i istočnog i federalnog Sarajeva, te da to područje polako dobija izgled i funkciju kako zaslužuje. Ipak Trebević sada poprima onaj svoj karakter i vizualni izgled onakav kakav je i planiran prostornim planom i planom upravljanja koji će realizovati javna ustanova za zaštićena prirodna područja. Nemojte se naljuti ako bude malo ličan, ako se sjetim 70. godina kada sam ovdje kao mladi omladinac pošumljavao, pa se sjetim olimpijade i tako dalje. Tada nam je bio orijentir prvi šumar, pa dom Vaso Miskin Crni, i dom Union Investa, dom pošte, dom banke privredne i tako dalje, a sada nam je orijentir mobilna aplikacija. Dakle, napredujemo, ja starijim, a Trebević napreduje. Dakle, hvala svima vama koji ste pomogli u realizaciji ovoga projekta. Javna ustanova i dalje će podržavati sve ovakve projekte koje su na dobrobit zaštićenog područja. Šef kabineta gradonačelnika istočnog Sarajeva Ognjen Sladoje rekao je da će grad istočno Sarajevo uvijek podržavati ovakve projekte koji će pospješiti razvoj turizma na teritoriji istočnog Sarajeva i najavio neke nove turističke projekte koji će uskoro biti realizovani. Želio bih da istaknem da je ovo stvarno jedan značajan projekat kojim sam se lično i ja obradovao kao neko ko voli ovaj outdoor način života i gdje bi svi trebali malo da razmislimo više u šta se upuštamo što se tiče života i jednog nezdravog načina života, odnosno sve više vremena provodimo ispred kompjutera, telefona, a sve manje u prirodi. Drago mi je da se radi na ovakvim projektima koji će upravo da prekinu jedan takav način života. Također želio bih istaći da je grad istočno Sarajevo zajedno sa turističkom organizacijom našeg grada potpuno opredeljen za ovakve projekte i za sve turističke projekte gdje vidimo jednu veliku razvojnu šansu istočnog Sarajeva. Otvoreni smo naravno za sve projekte zajedno sa gradom Sarajevom i sa svim drugim partnerima gdje ćemo zajedno razvijati turizam. Također ovo je jedna prilika možda i da nekako najavim još jedan veliki projekat za koji se lično nadam da će biti ubrzo pokrenut, odnosno počeće da se provodi zajedno grad Sarajevo, grad istočno Sarajevo, opština Stari grad, Sarajevo, opština istočni Stari grad, opština Pale i naravno istočno Sarajevo rade na projektu osposobljavanja biciklističke staze od Sarajeva do Pala.
starom ovom prugom kuda je išao Ćiro i nadam se da ćemo to uspjeti dogovoriti u nekim narednim danima, možda već i u ponedjeljak 28. sada juna da ćemo potpisati taj sporazum kojim bi definitivno krenuli u taj projekat. Zamjenik gradonačelnika Sarajeva Anja Margetić navela je da će Sarajevska gradska uprava i u budućnosti biti dio ovakvih projekata koji su na korist kako građana Sarajeva, tako i građana istočnog Sarajeva, ali i brojnih turista koji posjećuju Trebević. Grad Sarajevo je opredjeljen da u budućnosti podržava ovakve projekte, jer smo svjesni važnosti razvoja outdoor turizma. Također svjesni smo svih naših potencijala koje grad Sarajevo nudi, prirodnih resursa koje imamo i koji su vrlo malo iskorišteni. Također korona je pokazala, kriza prošle godine je pokazala da su ovakvi projekti neophodni. Partnerske organizacije u realizaciji ovog projekta su Planinarsko društvo Istočno Sarajevo, Gorska služba spasavanja Trebević, Planinarsko sportsko društvo Trebević Sarajevo i Udruženje planinara i Gorske službe spasavanja X Time Outdoor. Realizaciju projekta podržali su i Turistička zajednica kantona Sarajevo, Turistička organizacija Jahorina grad Istočno Sarajevo, Gradska uprava Sarajevo i grad Istočno Sarajevo.